Hajde sada da razmotrimo različite faze u toku životnog ciklusa jednog perzistentnog objekta. Za početak, videli smo na prethodnom času da će nam za potrebe mapiranja objekata na relacionu bazu podataka biti potreban entity manager, a njega će nam proizvesti entity manager factory pa da u ovoj skici kažemo, hajde da prvo napravimo jedan factory i da ga imamo spremnog. E sad, recimo da radimo sa klasom user koja ima ona tri atributa, ID, username i password i da kreiramo novi objekat ove klase. Ovo je klasa koja je entity, dakle u svojoj definiciji ona je proglašena za perzistentnu time što smo dodali anotaciju entity iznad te klase. I sada nas zanima šta se dešava sa ovakvim objektima. Da li je ovako kreiran objekat, mi čak možemo da mu i definišemo neke vrednosti atributa. Da li ovakav objekat postoji u bazi ili ne? Pa u ovom momentu ovako kreirani objekat ne postoji u bazi podataka, odnosno nema svog reprezenta u odgovarajućoj tabeli. Postoji samo u memoriji. Ako pogledamo ovaj dijagram koji predstavlja automat stanja životnog ciklusa entitija, mi smo kreiranjem novog objekta klase user zapravo kreirali nešto što se zove tranzijentan objekat. Dakle, praktično u redu broj 4 mi smo krenuli sa kreiranjem novog objekta pozivanjem konstruktora, odnosno pomoću operatora new. Taj objekat je tranzijentan trenutno, što znači da on nije ni u kakvoj vezi sa bazom podataka. I on može da ostane tranzijentan do kraja svog životnog veka i u tom smislu da se nikada i ne snimi u bazu, niti da postoji red koji odgovara njemu. To je sasvim ispravna situacija. Međutim, ako želimo da ovakav objekat snimimo u bazu, mi možemo prvo da kreiramo jedan entity manager. I da tom entity manageru kažemo snimi ovaj malo pre kreirani objekat. A kada smo ga snimili u bazu, u redu broj 10, to znači da od tog momenta postoji red u odgovarajućoj tabeli koji direktno odgovara objektu u memoriji. I od tog 10. reda naš objekat iz tranzijentnog stanja prelazi u perzistentno stanje. Perzistentno stanje traje sve dok traje i entity manager koji je ovaj objekat doveo u perzistentno stanje. Entity manager mora pre ili kasnije da se zatvori pozivom metode close. Taj poziv će osloboditi resurse koje je entity manager zauzimao, a među tim stvarima minimalno će biti vraćena i konekcija prema bazi podataka nazad u connection pool. Dakle, u vremenskom periodu između reda broj 10 i reda broj 15, ovaj naš objekat je u takozvanom perzistentnom stanju. To znači da postoji živa veza između objekta i reda u tabeli. Šta znači živa veza? Pa ako bismo mi promenili vrednost
nekog atributa u toku tog perioda, ta promjena će se automatski vidjeti i u bazi podataka. Nije potrebno eksplicitno tražiti ažuriranje odgovarajućeg reda. Ova usluga važi samo u toku dok je objekat u perzistentnom stanju. Dakle, perzistentno stanje nudi nekakvu posebnu uslugu koju nam obezbeđuje Entity Manager, a to je živa veza između objekata i reda u tabeli. Šta se dešava kada se Entity Manager zatvori sa ovim close? Pa onda se u suštini ta veza, živa veza između objekta i odgovarajućeg reda u tabeli gubi, više nema ni konekcije kroz koju se ta veza održava, ali objekat i dalje postoji u memoriji, dakle on je validan i ima svoje atribute. Mi možemo da ga koristimo kao što smo i do sada. On se nakon zatvaranja Entity Managera u redu broj 15 premješta u stanje koje se zove detached, odnosno otkačeno stanje. Otkačeno u tom smislu da više ne postoji Entity Manager, odnosno sesija Entity Managera koja traje od njegovog kreiranja, red broj 8, do njegovog zatvaranja, red broj 15, u kojem je taj objekat bio perzistentan. Međutim, taj objekat može i dalje da se koristi. Dok je on u ovom otkačenom stanju, izmene koje budemo pravili nad objektom, pošto živa veza više ne postoji, neće biti sačuvane. Dakle, mi možemo ovdje menjati njegove atribute, ali se te izmene ne vide automatski u bazi podataka. Recimo da dodamo još jednog korisnika. I da tog korisnika u ovom slučaju snimimo u bazu prvo. Time ga učinimo perzistentnim. Možemo da mu promenimo neki atribut i ta izmena će biti odmah vidljiva u bazi bez našeg eksplicitnog ažuriranja. Znači ovdje treba da piše Laza. I možemo i u nekom momentu da kažemo ukloni mi ovaj objekat. U momentu kada pozovemo remove metodu Entity Managera, mi tražimo da se odgovarajući red iz tabele ukloni. Međutim, uklanjanje reda iz tabele neće ukloniti i objekat iz memorije. I u tom smislu, objekat koji u redu broj 20 i dalje postoji u memoriji, a više nema odgovarajući red u svojoj tabeli, se nalazi u takozvanom uklonjenom, odnosno removed stanju. Dakle, ovaj objekat je u to stanje stigao tako što smo ga u redu broj 8 kreirali. On je tu bio u tranzijentnom stanju. Zatim smo ga u redu broj 15 prebacili u perzistentno stanje tako što smo ga snimili u bazu. I u redu broj 19 smo ga prebacili u uklonjeno stanje. To je stanje u kojem je objekat koga smo koristili obrisan iz baze podataka, ali referenca na odgovarajući javaj objekat u memoriji još uvijek postoji. Poenta je da se takav objekat više ne koristi, iako imamo referencu na njega, jer je on praktično samo za ostatak koji je posljedica te razlike između objektno orijentisanog programa i relacionog modela koga se drži baza podataka. Referenca na taj objekat će biti uklonjena kada je garbage collector bude pokupio i praktično taj objekat od tog momenta više neće postojati. Vremenski period
između kreiranja entity managera i njegovog zatvaranja naziva se JPA sesija. U pitanju je period vremena tokom koga entity manager nudi persistentnim objektima dodatne usluge. Prva dodatna usluga je u stvari ona živa veza između objekata i redova u tabeli. Svako ažuriranje objekta izazvaće automatski ažuriranje reda u tabeli. Druga bitna usluga koju nam Entity Manager u okviru jedne sesije nudi jeste činjenica da ne postoje duplikati u memoriji za jedan red u tabeli. Šta pod tim podrazumevamo? Pa recimo da smo mi učitali jedan objekat klase user sa ID-em na primjer vrednošću 12, da smo kasnije u okviru istog entity managera učitali iz nekog razloga ponovo objekat klase user sa ID-em 12 i postavlja se pitanje da li su sada reference x i y jednake, to jest da li one ukazuju na isti objekat u memoriji. Odgovor je da, zato što su u pitanju reference koje su inicijalizovane u okviru iste JPA sesije. I jedan entity manager će se starati da u toku važenja njegove JPA sesije ne stvara duplikate objekata u memoriji za isti red u tabeli. Dakle, za persistentne objekte će važiti pravilo jedan red u tabeli, jedan objekat u memoriji i nema duplikata. Kada bi duplikat mogao da nastane? Pa recimo da smo napravili kasnije još jednu JPA sesiju i u njoj učitali objekat Y, a u ovoj prvoj smo učitali objekat X. Sad se postavlja pitanje da li su reference X i Y jednake. U ovom slučaju reference X i Y nisu jednake zato što su u pitanju dva odvojena entity managera koji ne mogu da vode računa o duplikatima izvan svojih sesija. Dakle, ukoliko na ovakav način učitavamo više puta isti red iz baze podataka u objekat u našem Java programu, dobit ćemo duplikate u memoriji, odnosno više puta učitan isti red iz baze. U kom stanju se nalaze objekti X i Y u redu broj 13? Obojica se nalaze u otkačenom, odnosno detached stanju, zato što su sesije u okviru kojih su oni bili učitani završile svoje postojanje u redu broj 7, odnosno u redu broj 11. U ovom slučaju, objekat na koga pokazuje X u našem Java programu nije nastao tako što smo mi pozivali konstruktor klase user. Dakle, taj objekat je direktno inicijalizovan odmah u persistentno stanje u redu broj 6, zato što je praktično učitan iz baze pozivom metode find. Objekat Y je na isti način inicijalizovan u redu broj 10. U redu broj 7 objekat X je napustio persistentno stanje i postao otkačen, a to se sve Y desilo u redu broj 11. Da li smo mogli da poredimo X i Y, recimo dok je Y persistentan, a X otkačen? Da, mogli smo, ali bismo dobili opet ovu situaciju da X i Y nisu reference koje pokazuju na isti objekat, već su to reference koje pokazuju na dva različita objekta. JPA sesija je ključan pojam za razumevanje rada
objektno relacionog mapiranja u Javi, zato što ona utiče na mogućnost kada možemo da ažuriramo odgovarajući objekat u bazi podataka. Da bi on bio ažuriran, on mora biti uvek u perzistentnom stanju. Da li tako što ćemo ga inicijalno snimiti u bazu ili tako što ćemo nekakav ranije učitan objekat koji je postao otkačen vratiti nazad u perzistentno stanje da bismo ga ažurirali, a sve jedno je. Razmotrimo sada sljedeću situaciju. Dakle, imamo web aplikaciju koja priča sa nekom bazom podataka, relacionom u kojoj se čuvaju objekti klase user. A server koji će opsluživati zahteve klijenata komunicira sa tom bazom podataka i on od nekakvog klijenta koji predstavlja web browser može da primi zahtev koji u stvari kaže učitaj mi, odnosno daj mi podatke o korisniku sa IDM 12. Ono što će se tom prilikom na serveru desiti je da će biti pokrenut thread za obradu zahteva koji će kreirati jedan entity manager, učitati objekat iz baze u okviru tog threada, zapakovati ga u nekakav format pogodan za slanje, serializacijom, konverzijom u JSON itd. i vratiti ga nazad klijentu u nekakvom odgovoru koji predstavlja uspešnu operaciju. Klijent u svom korisničkom interfejsu omogući ažuriranje podataka o tom objektu i sada šalje taj objekat nazad sa željom da se podaci o njemu ažuriraju. To bi mogla da bude neka put operacija koja služi za ažuriranje objekata. Na serverskoj strani biće pokrenut novi thread za obradu zahteva, koji sada treba da obavi ažuriranje onoga što je stiglo od klijenta u bazi podataka. Ako sada preskočimo ovaj postupak serializacije, odnosno deserializacije, podaci su nam stigli u kao serializovani Java objekat ili JSON, svejedno. Sada treba da praktično nekakav objekat koga smo dobili preko mreže snimimo u bazu. Za snimanje u bazu treba će nam Entity Manager i taj objekat koji ovde imamo stigao nam je možda i neki moment ranije. Taj objekat X sada treba da vratimo da bismo izmenili njegove atribute nazad u perzistentno stanje, a on za to može da se posluži pozivom metode merge entity manager. Ova metoda će primiti objekat koji je tranzijentan ili objekat koji je otkačen. I jedan i drugi će biti nakon metode merge dovedeni u perzistentno stanje, a operacija koja će se u bazi podataka izvršiti je ili insert ili update, zavisno od toga da li će se odgovarajući red sa primarnim ključom koji je jednak onome što piše u objektu X već nalaziti u bazi, pa se onda radi update, ili ga neće biti u toj tabeli, pa se radi insert. Dakle, merge operacija je specifična po tome što može da prima i tranzijentne i otkačene objekte i da ih obe vrste pretvori u perzistentno stanje, pri tome ažurirajući red u bazi, ukoliko je on bio već tamo, ili kreirajući novi red
u toj tabeli ukoliko ga ranije nije bilo. Stanje u kojem se objekat nalazi, tranzijentno, persistentno ili otkačeno, je od velike važnosti da bismo pisali kod koji je za početak ispravan i poželjno ima i odgovarajuće performanse. Naročito je važno voditi računa o stanju objekta kada imamo situaciju da je taj objekat povezan sa drugim objektima koji su takođe persistentni. Ti objekti ne moraju nužno biti u istom stanju u kojem se nalazi posmatrani objekat. Veze između persistentnih klasa su tema našeg narednog časa.